Poštovani gledaoci, u posjeti Ministarstvu odbrane i Oružanim snagama Bosne i Hercegovine bila je delegacija Vojnog komiteta NATO-a, koju je predvodio predsjedavajući komiteta Marshal Sir Stuart Williams Pitch. U razgovorima su učestvovali ministrica odbrane Marina Pendeš i zamjenik Sead Jusić sa saradnicima. Visoka delegacija iz Brisela posjetila je i zajednički štab Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, gdje je razgovarala sa načelnikom štaba, generalpukovnikom Senadom Mašovićem i njegovim saradnicima. Generalpukovnik Senad Mašović sa saradnicima učestvovao je na 22. konferenciji načelnika štabova zemalja članica Američko-Jadranske povelje, koja je održana u Budvi, Crna Gora. Bili smo u Domu oružanih snaga u Sarajevu, gdje je upriličena svečanost povodom dodjele sertifikata Centru za obuku za operacije podrške miru, PSOTC, oružanih snaga za prijem u mrežu Evropskog koleđa sa sigurnosti i odbranu. Pratili smo i polaganje zakletve 20. klase vojnika u Centru za osnovnu obuku u Pazariću. O ovim i drugim temama opširnije u nastavku 157. emisije TV serijala Naša snaga. Ministarstvo odbrane i Oružane snage Bosne i Hercegovine, pored svakodnevnih planiranih aktivnosti, dali su značajan doprinos u procesu registracije perspektivnih vojnih lokacija, rješavanju viškova naoružanja, mina i minsko-eksplozivnih sredstava, kao i učešću pripadnika naših oružanih snaga u mirovnim misijama u svijetu. Osim toga, nesumnjiv je njihov doprinos u učešću i saradnji u okviru regionalnih inicijativa, deminiranju i implementaciji pregleda odbrane i plana modernizacije oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Sve ove aktivnosti su i konkretan doprinos stvaranju uslova za aktiviranje MAP-a, akcijalnog plana za članstvo Bosne i Hercegovine u NATO-u. O svim ovim postignućima ministrica odbrane Marina Pendeš i zamjenik Sead Jusić sa saradnicima upoznali su delegaciju Vojnog komiteta NATO-a, koja je bila u posjeti Ministarstvu odbrane i Oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Visoku delegaciju Vojnog komiteta NATO-a predvodio je maršal zračnih snaga Stuart Williams Pitch. U delegaciji je bila i komandantica NATO štaba Sarajevo, brigadna generalica Marti Bizel, i savjednici predsjedavajućeg Vojnog komiteta NATO-a iz Brisela. U delegaciji Ministarstva odbrane bio je i brigadir Jasmin Čajić, šef vojnog dijela misije pri NATO-u i oficir za saradnju sa Evropskom unijom u Briselu. NATO računa na Bosnu i Hercegovinu, da se trebamo i dalje fokusirati na našu suradnju sa našim susjedima, razvijati naše sposobnosti koje su jako bitne, sudjelovati u mirovnim misijama i naravno uopće ne sumnjamo da će i Bosna i Hercegovina u dogledno vrijeme postati dio i NATO-a. Naravno, prije toga moramo dosta toga uraditi, aktivirati MAP, preuzeti na sebe obveze da uredimo i našu državu Bosnu i Hercegovinu. Naravno, razgovarali smo o daljim mogućim vidovima suradnje oružanih snaga sa snagama NATO članica. As the minister has indicated, we remain committed to the partnership with your armed forces. Mi ostajemo opredjeljeni za partnerstvo sa vašim oružanim snagama. The alliance remains very grateful for your contribution to operations. Savez vrlo cijeni vaš doprinos operacijama. Including many members of your armed forces who've served alongside us in Afghanistan. Uključujući tu i vaše brojne pripadnike koji su rame uz rame sa našima služili u Afganistanu. And during my visit, I will work closely with the senior leadership of your armed forces to find ways to continue to develop our training and support for each other. A tokom moje posjede ovdje ja ću sa vašim visokim zvaničnicima, vojnim zvaničnicima, razgovarati o tome da pronađemo i nove načine kako unaprijediti našu saradnju kroz obuku i druge neke načine. Nakon sastanka u Ministarstvu odbrane, maršal Pitch sa saradnicima posjetio je i zajednički štab Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, gdje je razgovarao sa načelnikom štaba generalpukovnikom Senadom Mašovićem i njegovim saradnicima. Tokom razgovora bilo je riječi o aktivnostima Oružanih snaga Bosne i Hercegovine i važnosti njihove obuke. Maršal Pitch je tokom razgovora istakao važnost postignutih rezultata i dao podršku u procesu dostizanja NATO standarda u Oružanim snagama Bosne i Hercegovine na putu euroatlantskih integracija.
potpisivanje memoranduma o razumijevanju o izvođenju zajedničke obuke i vježbi na području zemalja članica Američko-Jadranske povelje, u Budvi je završena 22. konferencija ove vojne asocijacije poznate i kao A5. Na ovom skupu načelnika štabova zemalja članica Američko-Jadranske povelje, delegaciju oruženih snaga Bosne i Hercegovine, predvodio je načelnik zajedničkog štaba general pukovnik Senad Mašović. Osim Bosne i Hercegovine, članice Američko-Jadranske povelje su još Albanija, Hrvatska, Makedonija i Crna Gora, dok su u konferenciji kao posmatrači prisustvovali predstavnici Srbije, Slovenije i Kosova. U radu konferencije kojom po treći put predsjedava Crna Gora, učestvovali su i komandanti nacionalnih gardi i zemalja partnera iz Sjedinjenih Američkih Država. Ovakvi skupovi su značajni i otvaraju perspektivu za unapređenje odnosa i saradnje među članicama, kao i podršku zemljama na njihovom euroatlantskom putu. Glavna tema Budvanske konferencije bilo je jačanje nacionalnih kapaciteta u cilju jačanja spremnosti NATO-a. Ove godine Crna Gora po treći put predsjedava Američko-Jadranskom poveljom, a po prvi put kao NATO saveznica. Dozvolite mi da naglasim da u periodu predsjedavanja nastojimo da se zalažemo za što brže i efikasnije ispunjavanje osnovnih ciljeva povelje, kao i za podršku zemljama aspirantima u procesu integracije u NATO. S tim u vezi, Crna Gora će i dalje nastaviti da promoviše demokratske vrijednosti razvijenog društva, kao i politiku otvorenih vrata za sve zemlje aspirante, sa ciljem jačanja regionalnog povjerenja i međusobne podrške susjedskih zemalja. Osnovne težnje crnogorskog predsjedavanja poveljom usmjerene su ka jačanju vojno-obrambene saradnje u skladu sa konceptom pametna odbrana, zajedničkom učešću u NATO mirovnim misijama, promociji saradnje u okviru regionalnih centara za obuku i učešću na zajedničkim vježbama u cilju unapređenja interoperabilnosti. Ono što je sigurno da se može reći kao i predstavlja jedan ogroman benefit ove inicijative jeste da tri članice ove inicijative su već punopravne članice NATO-a i to daje nama jednu perspektivu, stvari daje nam jedno ohrabrenje da Bosna i Hercegovina u skoroj budućnosti zaista može doći u situaciju da potpuno se konzumira punopravno članstvo u NATO kroz inicijativu koja zaista praktično daje fantastične rezultate. Kao što već sami znate, zemlje članice A5 inicijative zajednički sudjeluju u operaciji Resolute Support u Afganistanu i naše zajedničko djelovanje je tekako prepoznato od naših međunarodnih partnera i ono zaista predstavlja jedan dobar okvir za naše daljnje zajedničko djelovanje kako kroz A5 inicijativu, ali tako i kroz mogućnost, ono što je znana svima bitno, unapređenja regionalne saradnje. Osim toga, Američko-Jadranska inicijativa otvara široke mogućnosti kako regionalne saradnje, tako i unapređenja bilateralne saradnje među njenim članicama i šire. Ova inicijativa daje nama mogućnost da i kroz regionalnu saradnju stvorimo pretpostavku da unaprijedimo naše bilateralne i multilateralne odnose i da na bazi prepoznavanja svega onoga što se sada trenutno dešava u svijetu i u regiji, da se stvori jedan mogućnost kreiranja jednog boljeg odgovora na prirodne, elementarne i druge nesreće, ali i na veoma veliki i širok spektar asimetričnih prijetnji koje su otprilike zajedničke za naše zemlje u regiji. Ova inicijativa u stvari daje nama mogućnost da značajno naprijedimo prijateljske odnose između naših država, ali da kroz ovaj forum stvorimo pretpostavke da kako Bosna i Hercegovina, a tako i zemlje u regiji mogu bolje konzumirati međunarodne alate i da zaista svi zajednički možemo predstavljati jedan izuzetno kvalitetan sigurnosni prostor koji će biti itekako prihvatljiv za nastavak investicijskih ulaganja u našu regiju i samim tim da se stvori mogućnost da naši građani i naše države imaju jedan bolji ambijent za život, rad i za unapređenje naših zajedničkih djelovanja. Istovremeno, u okviru 22. konferencije načelnika štabova zemalja članica Američko-Jadranske povelje u Budvi je održana i 8. konferencija glavnih narednika oruženih snaga ovih zemalja. Američko-Jadranska inicijativa osnovana je 2003. godine zbog jačanja regionalne sigurnosti i stabilnosti kao preduslova za brže uključivanje u euroatlantske integracije.
Na prigodnoj ceremoniji upriličenoj u Domu oruženih snaga u Sarajevu, u Centru za obuku za operacije podrške miru PSOTC, oruženih snaga Bosne i Hercegovine, dodijeljen je certifikat o prijemu u mrežu Evropskog koleđa za sigurnost i odbranu. U prisustvu zvaničnika Ministarstva odbrane i oruženih snaga Bosne i Hercegovine, štaba NATO-a Sarajevo, EUFOR-a, misije Evropske unije u Bosni i Hercegovini i članova vojno-diplomatskog kora, certifikat je ministrici odbrane Marini Pendeš uručio Dirk Du Bois, direktor mreže Evropskog koleđa za sigurnost i odbranu. I mislim da je ovo priznanje svim ljudima koji rade u našem Centru za mirovne operacije, koji su radili dugi niz godina. I smatramo ovim velikim postignućem. Naravno, ovoga ne bi bilo prije svega da nismo potpisali sporazum sa gospođom Mogherini prije 3 godine. Naravno, da nismo poslali naše pripadnike oružanih snaga da zajedno sa evropskim snagama sudjeluju u mirovnoj operaciji u Centralnoafričkoj republici. Naravno, da imamo tendenciju povećati naš doprinos i temeljem svega toga se nametnula potreba da educiramo dodatni broj ljudi i da pristupimo kao partner ovoj mreži Evropskog koleđa za obranu i sigurnost kako bismo naše ljude, ali ne samo iz Bosne i Hercegovine, pripadnika oružanih snaga, policijske službenike i državne službenike, nego i naše prijatelje iz partnerskih zemalja educirali u našem Centru za mirovne operacije, obzirom da je to zbilja centar izvrsnosti. For me, it was an honor today to welcome the Peace Support Operation Training Center of Bosnia and Herzegovina in the network of the European Security and Defense College. It is a symbolic, a small, but important step of bringing Bosnia and Herzegovina closer to the efforts of the European Union to bring stability and peace and rule of law throughout the world. To have a partner like the PSOTC in our network is valuable as it's a well-reputed organization which provides high-level quality training as was already certified by other international organizations such as the United Nations and NATO. Kako je istakla ministrica odbrane Marina Pendeš, Centar za obuku za operacije podrške miru uz dobijeni certifikat mreže Evropskog koleđa za sigurnost i odbranu već ima certifikate Ujedinjenih naroda, NATO-a, Sjedinjenih američkih država i određenog broja univerziteta i akademija iz Bosne i Hercegovine. Svečano se zaklinjem! Svečano se zaklinjem! Da ću braniti suverenitet! Poslije tromjesečne osnovne vojne obuke u Centru za obuku oružanih snaga Bosne i Hercegovine u Pazariću, 20. klasa kandidata za vojnike položila je zakletvu i potpisala prvi profesionalni ugovor za službu u oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Na svečanoj ceremoniji upriličenoj u kasarni u Pazariću, kojoj su prisustvovali zamjenik ministra obrane Sead Jusić, zamjenik načelnika zajedničkog štaba oružanih snaga Bosne i Hercegovine, general major Ivica Jerkić, parlamentarni vojni povjerenik Boško Šiljegović, te predstavnici štaba NATO-a Sarajevo i EUFOR-a, roditelji, familije i prijatelji mladih vojnika, istaknuta je važnost ovog događaja kako za naše oružane snage, tako i za Bosnu i Hercegovinu. 301 mladić i djevojka, koliko broji 20. klasa, dobili su siguran i perspektivan posao sa mogućnošću profesionalnog napredovanja. Vojnici imaju od današnjeg dana mogućnost jedne kvalitetne životne perspektive, a to proizilazi i iz naših najnovijih zakonskih izmjena gdje smo omogućili da vojnik može da ostane do 40. godine, naravno ako ispunjava adekvatne standarde koji su propisani. Tako, u tom periodu on može do svoje 35. godine da vrši promjenu kategorije, dakle iz vojnika u podoficira, iz podoficira u oficira i naravno jednog dana i general. Prema tome pitanje je upravo ono kako smo rekli koliko motivacije i životnih ciljeva i želja. Posebno svečan dan za oružane snage Bosne i Hercegovine, zato što smo mi danas kao jedinstvene oružane snage Bosne i Hercegovine bogatiji za 301 novog mladog vojnika. Inače, mislim da je najveća vrijednost oružanih snaga Bosne i Hercegovine čovjek, vojnik, i u tom smislu smo radosni, sretni, ali i velika obaveza pred nama je da u budućem periodu radimo na podizanju standarda vojnika. Kad govorimo o podizanju standarda vojnika, onda mislim i na povećanje plaće, dodataka na različite aktivnosti, na bolje uvjete rada, na bolju infrastrukturu i bolju opremu. Danas je 301
osoba, jedna mlada osoba prisegnula državi Bosne i Hercegovine i stavila se na raspolaganje obrambenom sustavu kao što je to već kazano. Što znači za Zoid? Ovo je u svakom slučaju kruna. Ovo je drugi naraštaj u 2018. godini. Očekuje nas još jedan naraštaj koji već starta u ponedeljak. Temeljna obuka je, ja kažem, proizvodimo od civila vojnika. U 12 tjedana koliko su oni proveli ovdje na obuci, mi smo napravili poprilično kompletnog vojnika koji treba još proći 4 do 7 tjedana kako bi se on u cijelosti osposobio za ono što će raditi. Kandidati su imali potrebne uslove koji su tražili, naravno, uvijek ti uslovi mogu biti bolje i mi izuskujemo i radimo na tim aktivnostima da poboljšavamo uslove za život i rad vojnika na obuci ovdje u Pazarču. Na svečanoj ceremoniji proglašeni su i najbolji iz 20. klase kandidata za vojnike. Njih četvero su zajedno dobili priznanje na koje su ponosni, kao i na činjenicu da im se ostvario san da postanu pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Veliki uspjeh za mene, od uvijek sam htio, svidjela mi se vojna uniforma i kako sam stario, mogućnost sam dobio da se priključim oružanim snagama Bosne i Hercegovine i uz pomoć podoficira i oficira ovoga centra, ja sam postigao ove danas rezultate i stvarno sam sretan i zahvaljujem se svima. Današnji dan za mene znači veliki ponos jer me uvijek privlačila vojna uniforma, poziv častan, odan, vojna disciplina, a oružanim snagama znači velika mi je čast biti pripadnik istih, cilj veliki. Za mene ovo častan poziv, posao koji mi omogućuje strogu vojnu disciplinu, mogućnost napretka u životu, ovo je ogroman ponos za mene i mojih roditelja i svih ljudi koji me poznaju. Pa nositi uniformu oružanih snaga veliki je ponos i častan poziv svim ženama koje žele da se pridruže oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Preporučujem da ne gledaju na predrasude i da se ne osvrću na komentare, nego da budu uporni u ostvarivanju svojih ciljeva, jer vojska nam pruža mnogo toga, pogotovo da napredujemo u životu, kako da ispunjavamo svoje obaveze i uči nas vojnoj disciplini. Poslije završene osnovne vojničke obuke i stupanja u profesionalnu vojnu službu u oružanim snagama Bosne i Hercegovine, pripadnici 20. klase profesionalno usavršavanje će nastaviti u jedinicama u koje budu raspoređeni. Nedavno održana velika vježba Brzi odgovor 2018 bila je još jedna prilika da EUFOR pokaže sposobnost za brzo i efikasno mobiliziranje rezervnih snaga i u saradnji sa oružanim snagama Bosne i Hercegovine i sigurnosnih agencija potvrdi važnost zajedničkog djelovanja u cilju očuvanja mira i stabilnosti u Bosni i Hercegovini. Osim toga, ovakve zajedničke vježbe doprinose obučenosti i osposobljavanju pripadnika oružanih snaga, što je također misija EUFOR-a. Ono što je vrlo bitno napomenuti jeste da oružane snage Bosne i Hercegovine s EUFOR-om imaju razvijen jednogodišnji plan obuke koji se sprovodi tokom cijele kalendarske obuke i on nije vezan samo za jedan datum, za jedan događaj, već se sprovodi tokom čitave kalendarske godine i on u stvari, taj kompletan plan obuke koji mi razvijamo zajednički s EUFOR-om, ima u stvari za cilj da oružanim snagama Bosne i Hercegovine stvori pretpostavku da unaprijede svoj sistem, da unaprijede segment interoperabilnosti. Vježba Brzi odgovor 2018. u kojoj su pored EUFOR-ovog multinacionalnog bataljona učestvovali i elementi EUFOR-ovih rezervnih snaga iz nekoliko evropskih država i taktički rezervni bataljon iz sastava NATO snaga sa Kosova, potvrdila je očekivanja i važnost angažmana pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Da, pored onog stalnog segmenta i godišnjeg plana obuke koji provodimo s EUFOR-om gdje oni nama insistiraju u pojedinim sadržajima obuke, imali smo naše učešće na vježbi Brzi odgovor gdje smo u potpunosti opravdali ono što se od nas očekivalo, učešće sa dijelom naših snaga na vježbi i obezbeđivanje kompletne asistencije u smislu smještajnog prostora, boravka, jedinica EUFOR-a koje je stacionirane u BiH ili su došle sa strane na lokacijama oružane snage. Ova zajednička vježba snaga EUFOR-a sa oružanim snagama Bosne i Hercegovine i drugim učesnicima bila je prilika za nova važna i višestruko korisna iskustva. Bitna je u razmjeni iskustava oko same i organizacije vježbe u smislu konferencija kroz koje se vježba primjenjuje, a bitna je u tom dijelu da razmjenimo iskustva sa zemljama koje su u svoje kontingente imaju sastavu EUFOR-a.
Dakle, saradnja s EUFOR-om je ostala na nivou prethodnih godina i ona je vrlo važna za oružane snage, upravo zbog toga što na taj način, ovo što sam rekao, prenosimo iskustva u smislu sticanja potrebnog nivoa interoperabilnosti i kompatibilnosti naših jedinica sa zemljama koje su u sastavu EUFOR-a. Za pripadnike Oružanih snaga Bosne i Hercegovine koji su učestvovali u vježbi Brzi odgovor 2018, naučene lekcije će dobro doći u budućoj saradnji sa EUFOR-om i svakako u zajedničkim vježbama kojih će prema planu saradnje biti i u buduće i uz stečena iskustva obostrano će koristiti za još efikasnije zajedničko djelovanje. Zajednička obuka, a potom i vježba o sanitetskom zbrinjavanju povrijeđenih koji su na poligonu kasarne Aerodrom Dubrave izveli pripadnici 5. pješadijske brigade Oružanih snaga Bosne i Hercegovine i Nacionalne garde Savezne američke države Maryland potvrdila je važnost ove vrste zajedničke edukacije za sve učesnike obuke i vježbe. Vježba je istovremeno i potvrda nastavka uspješne 15-godišnje saradnje između Oružanih snaga Bosne i Hercegovine i Nacionalne garde Maryland. Pa, u razvoju operativnih sposobnosti i interoperabilnosti Oružanih snaga Bosne i Hercegovine za djelovanje u međunarodnom okruženju, ali i u drugim situacijama, Oružane snage Bosne i Hercegovine imaju izuzetnu saradnju kako sa drugim međunarodnim partnerima, ali tako i sa Sjedinjenim državama, odnosno konkretno sa Nacionalnom gardom Maryland. Mi smo tokom ove sedmice, zahvaljujući instruktorima iz Nacionalne garde, realizovali obuku sa jedinicama 5. pješadijske brigade u pružanju prve medicinske pomoći, da tako kažemo, u borbenoj situaciji. I danas su nam oni na ovoj završnoj vježbi i predstavili svoja usvojena znanja. I sami instruktori, a i mi kao posmatrači, ocijenili smo vježbu veoma uspješnom. Naši vojnici su ponovo pokazali da nova znanja usvajaju i da ih primjenjuju. Ova vježba je važna za svakodnevno iskustvo, znači što rada u jedinicama Oružanih snaga Bosne, tako i u privatne svrhe koje može se, hajmo reći, upotrijebiti, evo, kao što je rekao i brigadir američke vojske, u raznoraznim slučajima, također u saobraćajnim nesrećama, u svakodnevnim situacijama, u porodicama i tako vanrednim nekim događajima. Prije svega, evo, proveli smo jednu sedmicu uspješne obuke sa timom američkim iz Marylanda i možemo reći također da je obuka protekla izuzetno dobro i što je ova završna vježba pokazala jedan izuzetan, hajmo reći, rad pripadnika Oružanih snaga. Znanje stečeno kroz ovakve vrste obuke i vježbe će dobro doći u slučajevima pružanja pomoći stanovništvu tokom elementarnih nepogoda, saobraćajnih udesa i u drugim prilikama gdje je ova vrsta pomoći potrebna. Sudjelovanje u ovoj obuci koristit će mi u budućnosti jako puno i u daljnjem radu. Ona će biti vrlo korisna u daljnjem napredovanju mom, a i u daljnjem primjeni mojoj i do obučavanju drugih pripadnika, jer ovo je veoma korisno i poučno i kako u vojnom životu, tako i u civilnom životu. Korist ću pomoći drugim ljudima i u nesrećenima na cesti ili u bilo kojoj situaciji u privatnom životu. Učestvovanje u ovoj vježbi mi je jako korisno, jako mi znači, pomoći će mi u daljem životu i radu, kako u civilstvu, tako i u vojnoj karijeri, profesionalnom vojnom usavršavanju. Na završetku vježbe koju je pratio i brigadir Michael Tarquindo, vojni ataše Sjedinjenih američkih država u Bosni i Hercegovini, uručene su zahvalnice instruktorima iz Nacionalne garde Marylanda, koji su uspješno izveli petodnevnu obuku pripadnika 5. pješadijske brigade Oružanih snaga Bosne i Hercegovine u pružanju prve pomoći i sanitetskom zbrinjavanju povrijeđenih. Pobjednik drugih sportskih igara Oružanih snaga Bosne i Hercegovine je 5. pješadijska brigada. Drugo mjesto pripalo je 6. pješadijskoj brigadi, a treće 4. pješadijskoj brigadi. Uspjehu igara doprinijela i dobra organizacija, čiji je domaćin bila 5. pješadijska brigada i jedinice stacionirane u kasarni Aerodroma Dubrave. O toj organizaciji na ceremoniji otvaranja govorio je i brigadir Emir Kliko, komandant 5. pješadijske brigade Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Zaista je organizovati bilo kakvu manifestaciju, a pogotovo takmičenje ovoga nivoa i ovog broja učesnika je jedan popriličan izazov.
ali unatoč tim izazovima, objektivnim poteškoćama s kojima se mi susrećemo, ali posebno zahvaljujući zalaganju svakog pojedinca, ne samo 5. pješadijske brigade, nego svih pojedinaca iz drugih jedinica koje egzistiraju na lokaciji Dubrave, organizacija ovoga takmičenja je išla uvijek u pozitivnom smjeru i mi smo uspjeli osigurati osnovne uslove, terene, sportske i sve druge kapacitete naše staviti u funkciju ovoga takmičenja i vjerujemo da će to biti uspješno. Doprinos uspjehu drugih sportskih igara Oružanih snaga Bosne i Hercegovine dale su i lokalne zajednice koje su takmičarima dali na raspolaganje sportske objekte i terene. Tako je takmičenje održano u kasarni Aerodrom Dubrave, sportskoj dvorani u Živinicama, stadionu Tušanj i strelištu Paša Bunar u Tuzli i na lokalitetu Lazarevica. Igre je na svečanosti otvorio general major Ivica Jerkić, zamjenik načelnika zajedničkog štaba Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Mi ćemo zapravo takmičice, družice, pokušati duh jedinstva, kohezije i sporta jedinstveni Oružanih snaga Bosne i Hercegovine prezentirati ovdje u Tuzli. Kao što sam rekao, imamo i ciljeve. Ciljevi su nam prije svega da kroz ova sportska takmičenja ukažemo koliko je važna fizička sprema. Fizička sprema jer za svaki zadatak koji vojnik radi je krucijalna, temeljna. A s druge strane, mi se spremamo iduće godine na olimpijske igre, vojne olimpijske igre, i ovo će biti izvrsna prilika da napravimo selekciju, da izaberemo najbolje naše pojedince kako bi na najbolji način prezentirali Oružane snage i državu Bosnu i Hercegovinu. Takmičenje je okupilo oko 500 učesnika iz komandi i jedinica Oružanih snaga i odvijalo se u malom nogometu, odbojci, košarci, atletici, streljaštvu i orijentacijskom trčanju.